Ovaj plato ispred magaze, mi smo je zvali Velika magaza, dok je bilo u drugoj funkciji, dok su bili naši roditelji živi. Ovaj plato pokazuje da je jesen ipak dolazi neumoljivo, ide pomalo i nadrealna. Kao i ovi posljednji dani leta. To je auto koji odavno ne vozim. Dokumentacioni centar Sazvežđa Z praktično je smešten u 5 prostorija magaze. Gradnja ove magaze počela pred Drugi svjetski rat, pa je nastavljena posle rata. Odmah posle 45. pa 55. Tad sam ja imao 5 godina i sećam se kad su je zidali majstori iz Mustapića Vlasi. Tad nije bilo onog oraha iza ove magaze, ali evo, porastao je. Krov smo obnovili, ostalo je održavao naš pokojni otac Mihajlo do posljednjeg daha. On je posadio ove jele. Praktično sređujemo te prostorije koliko možemo. Jer dokumentacioni centar Sazvežđa Z u suštini sadrži biblioteku smeštenu u 4 prostorije i jednu 5 prostoriju u sredini tamo koja koja ne bi služila tako za neke druge stvari. Ali tamo smo orman naše čukun babe ove grozde premestili sa svim onim što je u njemu bilo sačuvano. Ovdje smo nekad živjeli dok se pravila nova kuća. Ovo svetlo struje je uvedena 58. godine, kad je tek počinjala elektrifikacija zemlje, barem u ovom kraju. Ovaj šporet je star, preko 30 godina, ali još uvijek je u funkciji zimi.